الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Kaže uzvišeni Allah, govoreći o blagodati koju je dao ljudima i pojašnjavajući im veličinu svoje blagodati koje im je podario, kaže: وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. A ako vi budete brojali Allahove blagodati, nećete im pobrojati. A ako vi budete brojali blagodati koje se nalaze samo u jednom stvari, nećete im pobrojati. A kako tek onda kada bi brojali sve posebne Allahove blagodati prema vama i njihove pojedinosti, ne bi uspjeli to izbrojati. Obaveza je robovima da budu zahvalni na Allahovim blagodatima, kao što kaže Allah uzvišeni: وَشْكُرُوا لِلَّهِ إِن كُنْتُمْ إِيَّهُ تَعْبُدُونَ. I Allahu budite zahvalni ako samo istinski njega obožavate. Pa je uzvišeni Allah povezao između obožavanja njega i ispravnosti toga zahvaljivanje njemu na blagodatima. A da bi čovjek bio zahvalan na blagodatima, mora proći četiri stvari. Prvo to da vidi tu stvar kao blagodat, da stvari koje mu je Allah dao prepozna kao blagodati koje mu je Allah podario, a da Allah nije se smilovao prema njemu i da mu nije to podario, ne bi do toga mogao doći. Druga stvar jeste da pripiše te blagodati onome od koga ih je dobio. Obaveza je muslimanu da zna da sve blagodati koje ima da im je dobio od Allaha subhanahu wa ta'ala, kao što Allah uzvišeni kaže: وَمَا بِكُم مِّن نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. I sve blagodati što vi imate, pa to vam je od Allaha. Treća stvar jeste da se srcem i jezikom zahvali Allahu uzvišenom na blagodati koji mu je dao, da svojim srcem osjeća zahvalnost i veliča Allaha subhanahu wa ta'ala, da osjeća poniznost i potrebu prema Allahu subhanahu wa ta'ala, kao isto tako da mu je Allah dao tu blagodat, a nije morao, jer je on neovisni od svakog i on ne daje da bi privolio, nego je on milostivi koji udjeljuje bez granice. I zadnja stvar koju svako od nas mora ispuniti da bi bio zahvalan na Allahove blagodati, jeste da tu blagodat koristi onome što je dozvoljeno. Pa onaj koji koristi blagodati ono što Allah subhanahu wa ta'ala nije dozvolio, takav nikad ne može biti zahvalan na blagodatima, makar i dan i noć na jeziku izgovarao šukr i hamd, sve dok te blagodati ne bude koristio onako kako je Allah uzvišeni zadovoljan. I nakon što smo ovo spoznali, vraćamo se na prvi ajet gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže: وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. Ako vi budete brojali Allahove blagodati, nećete to uspjeti. To Allah uzvišeni kaže da nećemo uspjeti prebrojati Allahove blagodati i kada bi ih znali. A kako tek onda da ih prebrojimo kada uopšte nismo svjesni nekih blagodati koje nam je Allah uzvišeni podario u stvarima oko nas, a i u nama samima. Kako onda da budemo zahvalni na tim blagodatima kad te stvari uopšte ne prepoznajemo? Jer smo rekli da je to prva stvar i prvi stepen zahvalnosti jeste da vidimo neku stvar kao blagodati, da je takvom smatramo. A mnoge stvari oko nas koje Allah subhanahu wa ta'ala daje, nismo i svjesni od njegovih milosti i blagodati kojima olakšava život svojim robovima. Zato uzvišeni Allah završava ovaj ajet i kaže: Inna Allahe la gafurur rahim. I doista, bez sumnje, Allah uzvišeni je onaj koji sakriva greške, ne kažnjava za njih i on je milostivi. Allah uzvišeni je znao da mi nećemo uspjeti to uraditi, da nećemo uspjeti biti zahvalni za sve ono što nam je dao, pa je zato prešao preko onoga što mi nismo u stanju i obavezao nas je onim što smo u stanju, kao što kaže uzvišeni Allah: La yukellifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah nikoga ne opterećuje osim onoliko koliko je on u stanju da uradi, a Allah uzvišeni zna koliko je svako od nas u stanju da uradi. I na osnovu toga će svako od nas nositi odgovornost. A onaj ko bude zahvalan na Allahovim blagodatima, Allah će mu još blagodati povećati. Kaže Allah uzvišeni:
وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. I kada je tvoj gospodar obznanio, ako budete zahvalni, ja ću vam doista povećati. Molim uzvišenog Allaha da budemo od onih koji su zahvalni na Allahovim blagodatima, koji vide stvari oko njih kao blagodati, da im takvim prepoznaju i da budu zahvalni Allahu srcem i jezikom i da te blagodati koriste u onome što je Allah uzvišen i zadovoljan. U ahiru da'vana, anil hamdu lillahi, rabbil alamin. نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون.